gradonačelnik Beograda Siniša Mali potpisao je sa ministrom Zoranom Đorđevićem i direktorom kompanije Telekom Srbija Predragom Ćulibrkom memorandum o saradnji na uspostavljanju SOS telefonske linije za žene sa iskustvom nasilja. Siniša Mali je istakao da je grad Beograd prihvatio inicijativu ministarstva da se oformi i pokrene SOS linija i ustupio na korišćenje prostorije u Palati Beograd kako bi ovaj važan projekat zaživeo. Šta može da bude veći problem za državu od toga da se njeni građani ne osjećaju sigurno u svojim kućama? Moramo raditi na preventivnoj i savjetodavnoj politici kako bi sprečili porast nasilja, izjavila je Brankica Janković, poverenica za zaštitu ravnopravnosti na javnoj tribini u Čačku. Tribina je održana u organizaciji Centra za socijalni rad, koji je proslavio 58 godina od osnivanja. Broj vakcinisane dece u gradu Čačku je veoma visok i iznosi više od 90%, rekla je članica gradskog veća zadužena za oblast zdravstva Slavica Dragutinović. Epidemiološka situacija u Čačku je veoma stabilna kada je u pitanju zaraza malim boginjama i Čačak spada u jedan od retkih gradova gde je veliki broj vakcinisane dece, istakla je Dragutinović. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković i izvršna direktorka Nacionalne organizacije za osobe sa invaliditetom Ivanka Jovanović razgovarale su o prevazilaženju problema sa kojima se takve osobe suočavaju u svakodnevnom životu. Savez gluvih i nagluvih iz Čačka trudi se da svojim članovima obezbedi interesantne sadržaje koji će obogatiti njihov društveni život. U saradnji sa udruženjem iz Užica posetili su Beograd, a to nije njihovo prvo zajedničko druženje, jer slične izlete organizuju uvek kad za to imaju materijalna sredstva. Išli smo na izlet u Basno selo Stanišići, mi mogli smo se lepo proveli, to je jedan primjer da mi možemo da odemo kada dobijemo neka sredstva od opštine Lučani, Čačka i tako. Uglavnom se družimo sa drugim gradovima kad idemo na takmičenje, najviše maskepali, zabave, privatne takmičenja, turniri i tako. 16 godina je bilo potrebno da MS iz Ivanjice izgovori prvu reč, pruži ruku prijateljima, zagrli najbliže i osmehne se. Ovog dečaka život nije štedeo jer je oboleo od višestruke ometenosti u razvoju, ostao bez roditelja i živi u hraniteljskoj porodici u Viči. Ali želju za životom koja je skriveno tinjala duboko u njemu probudili su humani i stručni ljudi Ivanjičkog dnevnog centra Sunce.